Samir Bekić, ponovo po treći put povratnik u FK Željeznica, danas je ozvančena saradnja. Tvoj neki prvi utisci? Pa, što se tiče samo povratak, jako sam sretan i ponosan što sam ponovo tu, mogu da kažem, u svom klubu. Jednostavno, nikad nisam ni trebao da idem, ali eto, spet neke okolnosti. Ne bi se vraćao nazad, drago mi je što sam ponovo tu, zahvalio bi se ljudima u klubu, šefu, na prilici. Daću sve od sebe da opravdam ponovo svoje očekivanja i da sa svojim klubom se radujem. Ja se nadam da ćemo uspjeti tome, imamo dobru ekipu i uz malo sreće možemo ostvariti velike stvari. Uvijek si govorio da ti je želja da u želji završiš karijere, da li je možda to taj korak kad ispunjenju te želje? Pa ja sigurno. I na početku karijere uvijek mi je bila želja da igram u Željezničaru, tako da sigurno da bi to jednu prelipu priču volio i završiti tu. Ali sad kažem, sve ću dati od sebe da igram što duže i da naravno osvajamo trofeje i nadam se da ćemo uspjeti tome, jer lijepo bi bilo osvojiti trofej i ovim našim sjajnim navijačima pokloniti tu, da se raduju i sigurno da ja bih volio da se, ne znam, oprostim svog voljenog kluba trofejom. Evo, ti si nekako i u prethodnim boravku u Želji bio magnet za trofeje. Vjeruješ možda da si u klubu o tome razmišljao pa da te vrati? Pa ne znam, eto, što kažete, neka bude tako. Uvijek sam nekako donosio tu sreću, nadam se da ću i ovaj put. Tako da, opet kažem, vraćamo se sreću. Sad imamo jako dobre uslove, vidite i sami da imamo sjajne uslove u Gardenu ovdje, tako da ćemo se truditi, sve do nas. Ekipa je dobra, igrali su dobro ovu sezonu i mogu sigurno još puno bolje i samo eto malo da nas opet kažem sreća posluži. Mislim da možemo napraviti velike stvari. Ja se nadam da ćemo uspjeti u tome. Prošle sezone si bio u Slobodi, bila je ta jedna utakmica na Grbavici kada se zabio gol pa si dobio aplauz od navijača. Evo, kako očekuješ sada da ćete primiti navijača? Pa što se tiče same utakmice te i prvo da kažem da nikad nisam ni zamišljao da ću igrati protiv Želje svog kluba. Tako da bilo jako teško i jako emotivno doći na Grbavicu kao gost. Jako teško, ali morao se ponašati kao profesionalac i nakon pogotka mog, mislim, navijači su aplaudirali što je jako lijepo. Moram da kažem da su emocije bile baš pomiješane, jako teško igraš protiv svoji, tako da je jako teško. Uvijek sam imao sjajan odnos na navijačima, tako i sad imam dosta i podrške i kada nisam bio tu, navijači su bili mi podrška i u drugim klubama i uvijek su tražili da se vratim. I evo sad sam tu i ja se nadam da ćemo opet imati jednu sjajnu saradnju i da ćemo se radovati, što je najbitnije. Evo sada po prvi put možda u zadnjih nekoliko godina da sezona Premier lige počinje prije nego što će igrati evropske utakmice, kvalifikacije. Vjeruješ da je to možda dobra stvar za Želju, da ćete biti maksimalno spremni za ono što slijedi u Evropi? Pa jesu, po prvi put, kao što kažete, ova malo korona je malo poremetila sve, ali šta je tu je, moramo da se spremamo. Prvenstvo počinje prije evropske utakmica i ja se nadam da ćemo mi što bolje se spremiti ući u prvenstvo, tako da i evropske utakmice budemo na nivou kako bi obradovali, sad kažem, ponovo naše navijače i kako bi napravili neki iskorak u Evropi. Hvala ti puno.